Evo, selektor Safe Sušić je odvojio nekoliko minuta za Sport Ba i mi mu se zahvaljujemo na tom. Nalazimo se na dobro poznatoj lokaciji hotela Hercegovina. Selektor, evo danas okupljanje igrača, jesu li već svi stigli? Nisu svi stigli, ali toliko je došlo igrača da bi se mogla ekipa sastaviti. Ostali dolaze večeras i samo je Medunjan najavio da će zakasniti iz opravdanih razloga jer on igra utakmicu večeras u 7 sati. Znači sutra na prvom treningu izuzev Medunjana svi će biti. To je odlično. Evo, mi smo vas upravo zatekli nakon gledanja kasete reprezentacije Belorusije. Počeli smo malo da ćackamo njima. Evo, odmah ste mi i rekli ovako pre nego što smo počeli. Jedna ovako dosta čudna reprezentacija, ali vrlo neugodna. A jest, ja sam gledao nekoliko utakmica. Prvo sam gledao jednu utakmicu gdje su bili očajno loši protiv Albanije, izgubili 1-0, trebali su 5 razlike da izgube. Onda, poslije toga 3 ove zadnje utakmice što su igrali, sasvim druga ekipa je bila. Isti igrači, ali druga ekipa. Igrali su neriješeno s Francuskom, pobjedili Luksemburg, pobjedili su Bugarsku u prijateljskoj utakmici. Teško izdvojiti nekog igrača tu, ali kao kolektivi su zaista dobri, disciplinovani, jaka ekipa, fizički jaka. Biće teško tu dobiti svaki duel protiv njih jer imaju u odbrani visoke igrače, čak 2 njihova stopara imaju po 1,90 m. Ali isto tako ekipa koja ne igra zatvorno, igraju otvorno sa 2 napadača i vidio sam da kad izgube loptu da ima dosta prostora pozadi. Tu vidim našu šansu s obzirom da oni moraju da nas napadnu, da izađu, da pokušaju dadnu govor, njima samo pobjeda odgovara. Jeste mi, selektor, ima sad tu naravno mnogo kombinacija, oni imaju svoje računice, oni su na svu sreću recimo odigrali 0-0 protiv Luksemburga, ali znajući vas i vaš rad na nama, jel pretpostavljam da odigramo najbolje što možemo i da zaboravimo na ta sva sabiranja s bodovima? U svakom slučaju nećemo kalkulisati, mi ćemo da idemo gore, da pokušamo da ih pobjedimo, jer prvo mi niti imamo ekipu, niti znamo da igramo na nekakav 0-0. Može se desiti da nam 4 boda budu dovoljna, može se desiti isto tako da ne budu. Znači idemo gore da pokušamo da pobjedimo, ali ne bi htio da isto tako da se desi kao protiv Albanije, kad su svi bod koji smo uzeli protiv Albanije smatrali neuspjehom. Mislim da je svaki rezultat izuzev poraza dobar rezultat, poslije u Zenici treba će i pobijediti jer u Zenici može biti još teže nego gore, jer to je ekipa koja se zna zatvoriti, znaju da igraju, kažem, pozadi, bez obzira što igraju sa 2 napadača, jer čim izgubi loptu, odmah se vrate na njihovu polovicu. Biće teško bude utakmice, ali možda čak veće šanse da ih imamo kod njih nego kod nas u Zenici. Sigurno ste naravno prezadovoljni s igrom mnogih igrača, možemo da kažemo da Edin Džeko sa svoja 4 gola, samo taj šlag na tortu, ali Pjanić je postigao gol i dosta njih je ovako baš odigralo ozbiljne i fine utakmice. Pa početak je prvenstva, ja sam to govorio i govorim stalno da prije ovih utakmica protiv Bjelorusije svaki igrač treba da ima nekoliko jakih utakmica u nogama. Sad je slučaj takav da većina igrača je odigrala dosta jakih utakmica. Vidim da većina igrača je u formi, ali meni je najvažnije da oni dođu svi zdravi i spremni, raspoloženi za igru. Za sad nema otkaza, sitne male povrede, ali nijedan igrač još nije najavio da bi eventualno mogao da otpadne iz kombinacije za ekipu. To je svakako ohrabrenje za nas, jer ja smatram da u ovom trenutku više, mislim da nikad nismo jaču reprezentaciju imali. Ja sam zaista pokušao da pozovem naše najbolje igrače, a sad je na njima da odigraju kako treba i da i poslije ove 2 utakmice imamo još veće šanse nego što ih imamo sad da budemo među prve 2 ekipe. Hvala mnogo, selektore, sretno u Minsku i vidimo se u Minsku.